Naizmjeničnim propuštanjem vozila i dalje se saobraća kroz tunele Vranduk na putu M17. Uporedo s tim u tunelima se izvode sanacioni radovi. Javno preduzeće Cesta Federacije najavilo ipak skoro zatvaranje tunela i preusmjeravanje vozila na obilazne puteve. Isto preduzeće imalo je obavezu da prije zatvaranja tunela na ovom obilaznom pravcu, koji prolazi kroz 5 zajedničkih mjesnih zajednica, poboljša signalizaciju na postojećoj i izgradi novu saobraćajnicu. Prema nama nisu, znači, korekcije, znači, ta dio posla što se trebalo da odradi, jednostavno, su opet zakazali. Bez ikakvog ulaganja, ama ni jedna marka se uložila nije. Drugi krak obilaznice, koji prolazi kroz mjesnu zajednicu Koprivna, također nije saniran, ani prilagođen za saobraćaj posebno teških vozila. Neophodno proširenje puta i sanacija klizišta su na čekanju, a nije poznato ni kako će se omogućiti teškim vozilima saobraćanje kroz ovaj tunel. Nikakvi uslova nema da mogu proći. Evo i sami vidite koliko je, šta je oštećeno i koliko smo puta upozoravali na to. U javnom preduzeću Cesta Federacije o svemu ovome i dalje šute. Odgovore na brojna pitanja mještana, možemo slobodno reći, ugroženi zajednički naselja i pored obećanja iz ovog preduzeća nismo uspjeli dobiti. Iz gradske uprave, koja je sa pomenutim preduzećem potpisala i sporazum o realizaciji navedenih projekata, izričito traži poštivanje dogovora. Niti se može zaustaviti saobraćaj, totalno se završiti obustava saobraćaja, niti se može izvršiti preusmjeravanje saobraćaja na bilo kodovi saobraćajnice dok se te aktivnosti potpuno ne završe. Isti stav imaju i mještani, koji su najavili da će spriječiti korištenje obilaznica ukoliko se predviđeni projekti ne okončaju prije zatvaranja tunela za saobraćaj.